Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Četvorostruko ubistvo u Negotinu. Četvoro poginulo, a četvoro povrijeđeno u saobraćajnom udesu BMW-a i Dačije na Ibarskoj magistrali. Otrovalo se 12 ljudi u tesličkom ugostiteljskom objektu. NATO ne insistira na mapu, ali ste ga vi izabrali, saopštili zvaničnici iz Brisela. Dodik poručio, sporazum je u interesu Srpske, nema govora o NATO. Bijeljina proslavila slavu grada Svetog Pantelejmona. U Japanu obilježena godišnjica bombardovanja Nagasakija. Vrijeme, sutra sunčano i veoma toplo. U selu Jabukovac kod Negotina dogodilo se četvorostruko ubistvo. Oko 14 sati pronađena su 4 leša u dvorištu porodice Kazimirović u zaseoku Vratna. Tijelo Raje Kazimirovića, starog 72 godine, bilo je na traktoru. U dvorištu je bio leš Dragice Kazimirović, stare 83 godine, kao i još dva za sada neidentifikovana leša, osoba ženskog pola. Policija trenutno vrši uviđaj, a istragom će biti utvrđeno šta se tačno dogodilo. Kako Blic saznaje, u Jabukovac su otišli i forenzičari iz Beograda kako bi pomogli u istrazi. Prema prvim informacijama, na mjestu tragedije nema čaura. Zaseok Vratna nalazi se u blizini Jabukovca, u kojem se prije 12 godina također dogodio masakr kada je Nikola Radosavljević ubio 9 komšija iz lovačke puške jer je vjerovao da mu je nabačena crna magija. 4 mladih poginulo je u direktnom sudaru BMW-a i Dačije u mjestu Županjac na Ibarskoj magistrali. Beogradska policija je uhapsila vozača BMW-a zbog sumnje da je izazvao udes. Saobraćajka se dogodila sat vremena poslije ponoći. Također na istoj dionici u mjestu Donja Gorevnica desila se još jedna saobraćajna nesreća gdje je smrtno stradalo još jedno lice. Do stravične saobraćajne nesreće koja se dogodila oko sat poslije ponoći došlo je kada se u Dačiju, koja se kretala iz pravca Bogovađe i uključivala na Ibarsku magistralu kod Županije, zakucao BMW kojim je upravljao 27-godišnji mladić. U jezivom udesu život su izgubile 4 mlade osobe, a 4 su teško povrijeđene. Čak 7 ekipa vatrogasaca sjeklo je vozila kako bi iz njih izvadili žrtve i povrijeđene. Kako se nezvanično saznaje, svi poginuli su sa područja Lazarevca. Pripadnici MUP-a u Beogradu su uhapsili lice NM 27 zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično djelo teško djelo protiv bezbjednosti javnog saobraćaja. On se sumnjiči da je noćas sat poslije ponoći upravljajući vozilom BMW izazvao saobraćajnu nesreću na Ibarskoj magistrali kod mjesta Županjac. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Lazarevcu. Jutro se na Ibarskoj magistrali u mjestu Donja Gorevnica desila još jedna saobraćajna nesreća gdje je jedna osoba poginula, a dvije su povrijeđene. Do nesreće je došlo prilikom sudara kamiona i putničkog vozila marke Jugo. Zbog sabora trubača u Guči i odlaska na godišnje odmore, pojačan je saobraćaj na ovoj dionici pa je potreban dodatni oprez, a dionica je dodatno opterećena jer je na 10 dana zatvoren dio autoputa Ljig Preljine zbog spajanja sa dijelom autoputa od Obrenovca. Na pružnom prelazu u Sočkovcu u opštini Petrovo danas je pronađeno tijelo starijeg muškarca koji je najvjerovatnije stradao od udara voza, potvrđeno je Srni iz policijske uprave Doboj. Tijelo je pronađeno u 11.20 časova. Mašinovođa je izjavio kako je uočio muškarca kada se bacao pod voz, ali da se nesreća nije mogla izbjeći, naveli su iz Željeznica Republike Srpske u izjavi za Srnu. Uviđaj je u toku, a prema izjavama očevidaca muškarac se do stajališta dovezao automobilom. U Dobojskoj bolnici Sveti apostol Luka hospitalizovano je 12 pacijenata sa područja Teslića sa simptomima trovanja hranu. Jedan pacijent od ukupno 12 iz Teslića koji su u protekla 4 dana hospitalizovani u Dobojskoj bolnici Sveti apostol Luka sa simptomima trovanja hranom zaražen je salmonelom, potvrđeno je u ovoj bolnici. Naveli su da je pacijent zaražen salmonelom juče otpušten kući, a da u ostalim slučajevima vrše mikrobiološke pretrage. U službu za infektologiju hospitalizovano je 13 pacijenata. 3 pacijenta su vraćena na ambulantni tretman. Dolaze od 5. augusta do jutros.
sa simptomima crijevne infekcije, proliv, povraćanje, povišena temperatura, opšta slabost. Radi se o srednje teškim oblicima infekcije. Ostaju na bolničkom liječenju, neki pacijenti su završili liječenje i mogu da idu na kućni tretman, dobijaju terapiju koja je predviđena za ovakva stanja. Koprokulturom, odnosno bakteriološkim pregledom stolice, izolovali smo bakterije iz roda salmonela. Svi su pacijenti konzumirali hranu iz istog objekta. Jedan od pacijenata rekao je da je sa prijateljem konzumirao hranu iz jedne pekare u Tesliću, nakon čega su sa simptomima trovanja hospitalizovani u Dobojskoj bolnici. NATO neće prisiljavati Bosnu i Hercegovinu da podnese godišnji akcioni program u okviru akcionog plana za članstvo, ali zemlja je 2009. godine sama podnijela zahtjev da uđe u taj program, potvrđeno je nezavisnim u odjeljenju za odnose sa javnošću NATO alijanse u Briselu. Oni su podsjetili da je nakon podnošenja zahtjeva od strane BiH u Talinu 2010. godine donesena odluka da se prihvati ponuda za MAP, ali da je odlučeno da se ne krene sa godišnjim nacionalnim programima. Prvi ANP za BiH je, kako kažu, odobren tek prošle godine. ANP je program koji razvija sama zemlja i kreira ga prema vlastitim potrebama. ANP pruža NATO-u dublju i sadržajniju podršku reformama koje se odnose na odbrambene kapacitete, regionalnu bezbjednost, spremnost u djelovanju u slučaju prirodnih katastrofa i spremnost oružanih snaga. U okviru ANP-a u konsultacijama s NATO-om fokus se stavlja i na reforme u oblasti demokratije, bezbjednosti i odbrane, a svake godine podnosi se procjena uz odobrenje 29 zemalja članica o kojoj se raspravlja s partnerom koji je pokrenuo MAP. Kao i sve druge NATO odluke, Savjet NATO-a sve odluke o novim članovima donosi konsenzusom. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik istakao je da je sporazum koji je u ime te stranke i koalicije okupljene oko SNSD-a potpisao sa liderima SDA i HDZ-a BiH kao izbornim pobjednicima u federaciji u najboljem interesu Republike Srpske i u potpunosti u skladu sa svim ranije utvrđenim politikama Srpske, od kojih je najvažnija da se protivi putu u NATO. Mi smo izašli na izbore da pobijedimo katastrofalnu politiku uperenu protiv Republike Srpske koju su SDS i PDP vodili u Sarajevu proteklih godina. Pobjedili smo i sada želimo da uradimo sve da našu politiku, koja podrazumijeva da je Srpska prije svega, unesemo u zajedničke institucije koje i jesu tu da budu servis Republike Srpske i Federacije BiH, a ne da budu institucije odakle se Srpska disciplinuje. To je razlika između nas i onih koji nas posljednjih dana napadaju, kaže Dodik. Da su SDS i PDP patriotske stranke, kako s vremena na vrijeme vole da se predstavi, nikada ne bi ušli u vlast u Sarajevu znajući da su poraženi u Republici Srpskoj, naglasio je Dodik, komentarišući kako je on mogao sa dva poslanika da napravi većinu u Srpskoj. Dodik je rekao da su Republika Srpska i njena vlada jedno, a sasvim drugo kada se ide u zajedničke institucije u Sarajevo i da se to ne može porediti. Rok od mjesec dana za formiranje Savjeta ministara BiH je, smatra predsjednik SDA Bakir Izetbegović, preambiciozan. Traženi su čak i kraći rokovi. Ja mislim da mi možemo neke bitne pomake napraviti, recimo ako bude pameti i spremnosti, definisati stvari sa ANP-om. Kada tu stvar prevaziđemo, mislim da kreće sve ostalo, da smo tada jednostavno odvezali taj čvor i da idu sve ostale stvari. Da li će to biti 2 ili 2,5 mjeseca, za mene to nije toliko važno, izjavio Izetbegović, prenosi Faktor. Izetbegović je, komentarišući stav predsjedavajućeg predsjedništva BiH Željka Komšića da neće glasati za izbor Tegeltije za novog mandatara Savjeta ministara BiH bez usvajanja odluke o slanju godišnjeg nacionalnog programa ANP-a, rekao da se član predsjedništva BiH Šefik Džaferović nije pridružio tom stavu, već da je to njegov, ali i stav SDA od samog početka procesa formiranja vlasti u BiH. Dok se radio sporazum, ja sam bio na vezi sa gospodinom Komšićem i on je insistirao na ANP-u. Imaju se poštovati zakon, ustav, ranije odluke predsjedništva, parlamentarne skupštine i savjeta ministara. Taj okvir je MAP, to je sasvim jasno i rečeno je da će biti poslani nacrti i planovi za članstvo u NATO u Brisel, izjavio je Izetbegović. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Srbija vojno neutralna i da neće ulaziti u NATO ili bilo koji drugi vojni savez. Vučić je naveo da Srbija brine o svojoj bezbjednosti upravo zato što je vojno neutralna. On je dodao i da ne želi da se miješa u politiku drugih država i da je stvar Bosne i Hercegovine koji će put odabrati i da li će da ide prema NATO savezu.
Vladajuća koalicija u Srpskoj i opozicija nastavili su prepucavanje oko BiH puta u NATO. SNSD je u principima za formiranje vlasti na nivou BiH ostvario pobjedu za Republiku Srpsku, dok se SDS i PDP trenutno takmiče ko će biti veći licemjer, ocijenio je portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Sa druge strane, portparol PDP-a Anja Petrović odgovorila je Kovačeviću te istakla kako od SNSD-a očekuju da jasno saopšti građanima Srpske kada će poslati prvi godišnji nacionalni plan za NATO. SNSD je u principima uspio da dobije sve ono za što se zalagao kao za svoje i principe Republike Srpske i time ostvario pobjedu za Srpsku, rekao je portparol ove stranke Radovan Kovačević, te dodao kako posljednjih dana vidi da SDS i PDP nisu dorasli istorijskom trenutku i da se trenutno takmiče samo u tome ko će biti veći licemjer. Kako protumačiti da SDS i PDP sada brinu o akcionom planu za članstvo u NATO i godišnjem nacionalnom planu, a do prije samo nekoliko mjeseci su usvajali strategije u kojima je pisalo da je akcioni plan za članstvo dio konsenzusa i izrađivali godišnji nacionalni plan za koji su nama tvrdili da je samo tehničko pitanje. Dodaje Kovačević kako SDS i PDP optužuju SNSD za navodnu koaliciju sa SDA, dok oni bez ikakvog demokratskog legitimiteta sjede sa SDA u savjetu ministara u tehničkom mandatu. Sa druge strane, PDP-ov portparol Anja Petrović ističe da SNSD, umjesto što napadima na opoziciju skreće pažnju javnosti sa sporazuma koji su potpisali sa koalicionim partnerima, očekuje od SNSD-a da jasno saopšti građanima Srpske kada će poslati prvi godišnji nacionalni plan za NATO. Mi potpuno razumijemo nervozu u SNSD-u. Po ko zna koji put su otkrili svoje pravo lice, da bi za nekoliko fotelja u Sarajevu promijenuli priču i prevarili i narod i Srpsku da su još od 2009. godine, kada je gospodin Radmanović poslao zahtjev za akcioni plan za članstvo u NATO, do danas vjerni sljedbenici NATO puta. Toliko su nervozni da se i Bakir Izetbegović sažalio pa brani Dodika da nije izdajnik. Ona je rekla da su obmane kakve SNSD ovih dana plasira vezano za potpisani sporazum već viđene mnogo puta, osvrnuvši se na referendume o sudu i tužilaštvu BiH i Danu Republike. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da nije potrebno izdvajati dodatna sredstva za oružane snage BiH jer je njihov mandat limitiran. Smatram lično da su to izdaci koji nisu potrebni Bosni i Hercegovini uopšte. Dakle, ni ovo što sada imam, upravo zbog toga. Znajući dakle, da njihov mandat limitiran i znajući zapravo da oni ne predstavljaju ono što predstavljaju neke druge dakle, oružane snage, a svaka dalja pomjeranja primjera radi prema nekom vojnom savezu, podrazumijevalo bi svakako da imate i propisane uslove koliko mora da se izdvaja sredstava iz budžeta u odnosu na BDP za održavanje takvih snaga. Ja smatram da je sve to nepotrebno za Bosnu i Hercegovinu. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač danas je rekao da je ministarstvo predložilo vladi Republike Srpske da se budućim penzionisanim pripadnicima MUP-a penzije obračunavaju po povoljnijim uslovima za njih. Dogovorili smo da za sve naše pripadnike ministarstva unutrašnjih poslova koji odlaze u penziju u budućem periodu, da u budućem obračunu penzija se koristi petogodišnji prosjek, pet najboljih godina koje su naši pripadnici ostvarili u svojoj karijeri i na taj način će imati uvećanje penzije svi pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova. Već pripremamo sada u proceduri sve ono što je potrebno da na sljedeću sjednicu vlade donesemo zvanično tu odluku i da svi naši budući pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova odlaze u penziju sa većom penzijom i u skladu sa svim onim što su radili za proteklih 30 godina. Inicijativu prevoznika i špeditera da se zaustavi planirano premještanje terminala na Rači podržala je i Srpska demokratska stranka. Iz SDS-a ističu da se Uprava za indirektno oporezivanje ovakvim potezom svjesno odriče dijela javnih prihoda, dok prevoznici pozivaju predstavnike uprave na razgovor, jer u suprotnom kreću obustave graničnih prelaza. Namjera Uprave za indirektno oporezivanje BiH da ukloni postojeći terminal na Rači i na drugoj lokaciji napravi novi svjesna je i iz cilja da se privatizuju javni prihodi, kaže SDS-ov Zoran Vidić. Ističe da u SDS-u imaju informacije kome bi terminal trebao pripasti ukoliko dođe do izmjene lokacije, ali da ne žele da saopšte detalje sve dok se ne oglase iz uprave. Vidić napominje i da su uslovi koje je Uprava za indirektno oporezivanje propisala u javnom pozivu za izmjenu terminala krajnje nerealni. Kako očekujete da neko obezbijedi baš uslove
opšte i posebne koje nameće uprava za indirektno oporezivanje u roku od mjesec dana. A ti uslovi podrazumijevaju građevinske radove koji se u najkraćem roku mogu završiti za godinu dana. A na kraju krajeva, zašto bi uprava za indirektno oporezivanje jednostavno napustila već postojeći prostor u koji je uloženo toliko novaca i otišla u neki privatni prostor i plaćala, odnosno odrekla se dijela prihoda koji ovako ima sad? Prihodi o kojima govori Vidić, a koji je uprava za indirektno oporezivanje BiH zaradi na terminalu Rača na godišnjem nivou idu i do 3 milijuna maraka. Istovremeno, iz udruženja prevoznika tvrde da uprava nije uložila ni fening u održavanje Rače, što je vidljivo na svakom koraku. Od prevelikih količina smeća do prljavih toaleta i vode koja nije za piće. Mi smo spremni da sjedemo i da razgovaramo sa crnim đavolom samo da bi došli do rezultata i da bi se poboljšali uslovi rada na graničnom prelazu. A apsolutno nam nije interes bilo kakve obustave, bilo kakve blokade, ali nažalost mi smo prinuđeni da i takve stvari radimo. Za održavanje sastanka su i u Upravi za indirektno oporezivanje BiH. Kažu da su poziv uredno dostavili i da očekuju od prevoznika da imenuju lica sa kojima će razgovarati. Poručuju da nema potrebe za bilo kakvim blokadama i da će odluka o daljim djelatnostima biti donesena kada budu saslušani svi prijedlozi. Što se tiče održavanja postojećeg terminala, iz Uprave se ne slažu sa stavovima prevoznika. Mi smo se na zaista mnoge načine dovijali da iz postojećeg budžeta možda dva puta godišnje angažujemo neku firmu da dođe i da očisti taj carinski terminal. Ali to dva puta u toku godine, koliko imamo mogućnost u skladu sa budžetom da to platimo, je nedovoljno u potpunosti. Znači, tamo treba biti neko ko će svaki dan održavati taj carinski terminal. Iz uprave napominju i da novac koji se dobije za korištenje carinskog terminala ne ide ovoj instituciji, nego na jedinstveni račun sa prihodima, kao što su akcize i PDV, tako da ga ne mogu koristiti za poboljšanje uslova na terminalu. Međutim, sa tim se ne slažu prevoznici, ali ni špediteri. Mi smatramo da je uprava obavezna da predvidi ta sredstva. Od tih sredstava koji oni planiraju da izdvoje za plaćanje tog nekog privatnog terminala je logičniji i potrebniji izdvojiti sredstva za održavanje tog prilaza. Ukoliko ne dođe do dogovora, prevoznici poručuju da će osim blokade Rače krenuti i sa blokadom drugih graničnih prilaza, podsjećajući da je situacija loša i u Gradišci. Liturgijom u crkvi Svetog Đorđa, svečanom litijom, gradskim ulicama i lomljenjem slavskog kolača proslavljen je Sveti Pantelejmon, slava grada Bijeljina. Ova svetkovina je ukrašena nizom manifestacija. Nakon sveti arhijerejske liturgije koja je služena u crkvi Svetog Georgija u Bijeljini, sveštenstvo gradonačelnik Bijeljine sa gostima i brojnim građanima u Litiji su se uputili ka gradskoj upravi, gdje je obavljena ceremonija lomljenja slavskog kolača uz prisustvo episkopa Zvorničko-Tuzlanskog gospodina Fotija. Mislim da imamo šta reći da smo uradili u prethodnoj godini, reći da grad Bijeljina napreduje. Svi oni koji 10 godina dolaze, čuli ste, rekli su da vide veliki napredak. Hvala im na tome, mi ćemo sve uraditi da to uradimo i u narednim godinama. Želim vam puno zdravlja, da u zdravlju i veselju zajedno sa svojim porodicama slavite na mnoga i mnoga ljeta, da se ovakav trend razvoja grada kakav je Bijeljina ide i dalje. Obilježavanju slave grada prisustvovao je predsjednik SDS-a i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović, ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak, potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Sonja Karadžić-Jovičević, gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić, predstavnici prijateljskih i bratskih gradova, te brojne uvažene zvanice iz političkog i javnog života Bijeljine, Republike Srpske i regiona. Bijeljina iz godine u godinu napreduje, kao što je neko rekao, ona je grad budućnosti. Vidimo po brojnim delegacijama, koliko znam, skoro 30 delegacija iz gradova iz regiona tu su. Obavezno budemo ovde, ne samo zbog onih koji me zvanično pozivaju, nego zbog Bijeljine koju izuzetno volim, zbog ove široke radničarske duše i naravno zbog svih onih koji su izbjegli iz Sarajeva, a ovde su našli i utočište i dobrodošlicu i neki bolji život.
kao one reklame što kažu, potpuno je prirodno da sarađuju dva najveća grada u Republici Srpskoj. Mi imamo saradnju naših gradskih uprava i administracija, nezavisno od toga kad je slava ili dan grada. Razmjenjujemo iskustva, povremeno se srećemo, uvijek ima šta dobro naučiti i čuti kako ko rješava probleme u jednom i u drugom gradu. Slava je dan kada se okupljamo i bez obzira da li smo pozicija ili opozicija u ovom gradu, danas je dan kada sabiramo, kada okupljamo svoje prijatelje i kada želimo da jednoj tolerantnoj atmosferi proslavimo ovaj dan na radost svih naših građana. Uvek prijatelji i u dobrem i kada nisu baš lake okolnosti, naravno da se posećamo i za slave, odnosno za dan grada, i gospodin Mićić dolazi u Novi Sad i mi u Bijeljinu, uvek sa srećom i radošću i čestitam svim građanima Bijeljine. Pored Bijeljine, dan opštine i krsnu slavu Svetog Pantelejmona obilježava i istočni Stari grad i Han Pjesak. Svetog velikomučenika Pantelejmona proslavila je i opština Istočni Stari grad. Svetu arhijerejsku liturgiju služio je mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, nakon čega je litija prošla ulicama i upriličeno je lomljenje slavskog kolača. Slavskoj svečanosti prethodilo je jučerašnje polaganje vijenaca na spomen obilježju srpskim borcima iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Ova lokalna zajednica u proteklom periodu učinila je mnogo na jačanju institucionalnih kapaciteta i izradi dokumentacije, što je evidentirano konkretnim rezultatima na planu privrednog i društvenog razvoja ove opštine. Opština Stari grad u prošlom periodu od slave do slave je radila u kontinuitetu sve one projekte što smo od 2010. započeli pa na ovamo, od dokumentacije koje su danas jako bitne, od regulacijnih planova i usvajanja do projekata u oblasti infrastrukture, vodovoda, putnih komunikacija. U okviru slavskih svečanosti dodijeljena su i priznanja pojedincima, među kojima i ministru unutrašnjih poslova Republike Srpske Draganu Lukaču, zbog doprinosa u vraćanju stanice policije Istočnom Starom gradu. Dodijeljene su i dvije plakete pod nazivom Da se ne zaboravi preminulom gradonačelniku Srpskog Sarajeva Predragu Lasici i Miodragu Plakaloviću, ratnom komandantu sa područja ove opštine. Mnogo značajan datum iz mnogo razloga. Republika Srpska prevashodno kao kategorija državna predstavlja nešto što je ovaj narod stremio i želio vjekovima. I to je i ostvario. Na današnji dan se svi toga sjećamo, prisjećamo, a poseban pijetet je prema onima koji su dali život za stvaranje Republike Srpske i ove opštine Istočni Stari grad. Povodom svetog velikomučenika Pantelejmona, krsne slave hrama na Vučijoj luci i opštine Istočni Stari grad, njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, služio je svetu arhijerejsku liturgiju, a potom je prošla litija i upriličeno je lomljenje slavskog kolača. Analizom podzemnih voda na području poslovne zone Incel u Banja Luci utvrđeno je da je prisustvo piralena u vrijednosti od 0,01 mg po metru kubnom, a za vode druge klase u kojoj pripadaju Vrbas i Vrbanja definisano je da je dozvoljeno 0,02 mg po metru kubnom, rekli su u Inspektoratu Republike Srpske, prenosi Srpska info. Međutim, u vodi je utvrđeno povećano prisustvo teških metala. Dodali su da je analizom prisustva teških metala u dva uzorka utvrđeno povećano prisustvo olova, koje odgovara parametrima propisanim za vode treće klase, a u svim uzorcima utvrđeno je povećano prisustvo bakra, čije vrijednosti odgovaraju parametrima za vode treće i četvrte klase, a Vrbas i Vrbanja su klasifikovani kao vode druge klase. Informacije o rezultatima analiza dostavljene su ekspertskom timu, koji će u saradnji sa međunarodnim konsultantima raditi na pronalaženju rješenja za sanaciju zemljišta. Na području opštine Modriča intenzivno se radi na asfaltiranju ulica i puteva. Načelnik Modriče Mladen Krekić, građani Omladinske ulice te naselja Simići u Gornjim Riječanima pustili su juče u upotrebu novo asfaltirane ulice. Za te namjene lokalna zajednica i sami građani uložili su blizu 90.000 maraka. U Modričkoj mjesnoj zajednici Modriča 3 nastavljeni su radovi na asfaltiranju ulica. Ovih dana asfaltiran je još jedan dio Omladinske ulice gdje ima 25 domaćinstava. Dužina novog asfalta je 400 metara, a širina 5 metara. Za ove namjene izdvojeno je 59.000 maraka koje su zajednički izdvojili mještani i opština Modriča.
Ukupno oko 75 korisnika koji trenutno koriste ovu dionicu. Znači mnogo za urbaniji život, bolji život, opstanak mladih. Predsjednik mjesne zajednice Modrića 3 Boro Bijelić istakao je da je u ovom prigradskom naselju asfaltirano 5000 metara od 11800 metara putne mreže, te da je u planu i asfaltiranje Pionirske ulice. To znači da ćemo sa ovih 400 metara i narednih 200 koje planiramo ovih dana uraditi u Pionirskoj ulici, da ćemo skoro doći do cifre od 50% znači asfaltiranih ulica, što je za jednu mjesnu zajednicu koja faktički živi samo nekih 20 godina sasvim solidno, a ja se nadam da ćemo naredne 4-5 godina završiti ovu infrastrukturu na zadovoljstvo svih njenih građana. Mještani i lokalna zajednica asfaltirali su i 310 metara puta u Simićima u mjesnoj zajednici Gornji Riječani. Za ove namjene izdvojeno je 30.700 maraka. Inicijativu za realizaciju ovog projekta pokrenuo je mještanin Obrad Simić. Ovdje su jako malo kuće, jako malo stanovništva, ali zahvaljujući opštini Modriče, načelniku Krekiću koji se odazvao mome pozivu, mome zahtjevu, izašao nam u susret sa 50% sredstava od opštine Modriče. I nama je dosta lakše bilo da asfaltiramo ovaj put. Ali evo, ja sam radostan što sam uspio zajedno sa ovim ljudima postići ovaj cilj, a to je da u ovoj godini evo, čak u jednom danu otvorimo pa dva puta. Naravno da će i biti još i treba da i bude i bit će i u ovom selu, ali evo, jednostavno ovo je i ovaj dolazak, pa i ovo što su oni učinili, trebamo ljudi pamti. Jer ovdje živi skroman sirotinski narod i za njih ovo znači mnogo. Svečanom puštanju u upotrebu novo asfaltiranih puteva prethodilo je osveštanje koje su obavili mjesni sveštenici. U osnovnoj školi Vuk Karadžić u Doboju u toku je sanacija zidova u hodnicima za šta je sredstva izdvojila gradska uprava. Ovu školu obišao je i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić koji je također posjetio i područno odjeljenje ove škole u Kostajnici gdje će se u narednom periodu uvesti centralno grijanje. Devetorazrednu područnu školu Vuk Karadžić u Kostajnici pohađa oko 70 đaka. Objekat škole se nalazi u lošem stanju. Nedavno su sredstvima predsjednice Republike Srpske izgradili sanitarne čvorove, a prioritet je sada grijanje. Očekuju da će uskoro početi sa realizacijom tog projekta. Ministarstvo prosvjete i kulture je odobrilo jedan dio sredstava koliko su bili u mogućnosti za taj dio za centralno grijanje, a evo, grad Dobu je preuzeo na sebe da taj ostatak sufinansira i da i taj projekat završi. Znači će mnogo. Osnovna škola u Kostajnici egzistira dugi niz godina. Trenutno je u jako lošem stanju. Imamo ovdje trenutno oko 70 djece pohađa ovu školu. Radi se i u glavnom objektu ove škole. Sanacija zidova, hodnika, ukupne površine oko 1000 kvadratnih metara je u toku, a sredstva su zajednički obezbijedili škola i gradska uprava. Saniraju se, znači, masne boje su se sve poskidale, znači, gletovanje zidova, nanošenje nove lateks boje koja je na vodenoj bazi, koja nije ni hemijski štetna za djecu. Projekat je oko, mislim da će ova vrijednost ovdje izaći nekih 8-9 hiljada maraka. Prema riječima gradonačelnika Doboja, iako nije obaveza grada i u narednom periodu nastavit će da pomažu škole, a sve sa ciljem da đaci i zaposleni imaju što bolje uslove za učenje i rad. Najavljeno je da će i gradska uprava snositi troškove prevoza učenika iz Gavrića i Poljica u područno odjeljenje u Kostajnici. Do sada smo znači izdvojili i predvidjeli da izvodimo 30 hiljada konvertibilnih maraka, svakako da će grad Doboj nastaviti sa time. Ja sam uvijek spreman za dobre stvari da izvojim ako treba i duplo, ali da se uradi kvalitetno i da upravo popravljamo uslove u sve jednoj osnovnoj školi na teritoriji grada Dobe. Za naredni period planiraju da na objektu škole u Kostajnici saniraju krov i podove, a u centralnom objektu Dobojske osnovne škole Vuk Karadžić radit će se i krečenje jedne po jedne učionice. Tradicionalna privredno-turistička manifestacija opštine Teslić, Ovnovijada, ove godine će se održati 24. i 25. avgusta. Pripreme za ovaj događaj na kojem se očekuje prisustvo velikog broja posjetilaca uveliko traju.
Tradicionalna privredno-turistička manifestacija u Tesliću Ovnovijada ove godine će se održati 24. put za redom. Lokacija je već dobro poznata, a to je plato Vučije planine. Pripreme su u veliku toku, kako 24. i 25. avgusta, za kada je planiran događaj, ništa ne bi bilo prepušteno slučaju. Organizacioni odbor je i ove godine sačinio vrlo ozbiljan i kvalitetan programski sadržaj, kako bi se u najboljem svjetlu predstavila tradicija, turistički i poljoprivredni kapaciteti opštine. Kako je to prirodno-turistička manifestacija, tako je i, su i sadržaj definisani, pa tako 24. u subotu će biti održane takmičenja u tradicionalnim sportskim disciplinama, a 25. augusta je onaj dan kada se fokus stavlja na taj turističko-privredni sadržaj u smislu same izložbe različitih kategorija ovaca i izložbe sira, tradicionalnih proizvoda. Ovnovijada se svrstava u jedan od najznačajnijih privredno-turističkih događaja opštine Tesliće. Održava se pod pokroviteljstvom načelnika opštine. Ove godine će predstavljati završnu manifestaciju u sklopu Tesličkog ljeta. Cilj manifestacije, osim održavanja tradicije, je to da se pokažu i neki novi pristupi u savremenoj tehnologiji proizvodnje, recimo organska proizvodnja sira. Možda će težište ove manifestacije i fokus biti stavljen na to da se prikaže objedinjena tehnologija proizvodnje blatničkog sira, a sve u smislu idemo u pravcu certifikacije tog proizvoda kao proizvoda sa geografskim porijeklom. S obzirom na ranija iskustva, organizatori očekuju da će ove godine, 24. i 25. avgusta, plato Vučije planine posjetiti između 5 i 10 hiljada ljudi. U Prijedoru je počeo prvi ciklus dijaloga u zajednici u okviru projekta Podrška mladima u lokalnim zajednicama. Na ovom modulu dijaloga u zajednici mladi su pred komisijom predstavnicima zajednice prezentovali svoje projektne dijaloge. Učesnici su predstavili svoju projektnu ideju pod nazivom Čuvari plaže. Cilj ovog projekta je, kako kažu njegovi stvaraoci Milan Sađak i Pavle Banjac, uređenje gradske obale Sane. Ove akcije naše koje želimo da sprovedemo, prije svega da okupimo što veći broj omladinaca, što veći broj, dakle, zainteresovanih, kako mladih, tako i starih, što kažu zabavnici, od 7 do 107. Pa nadamo se da ćemo uspjeti ispuniti taj naš trenutni cilj, koji je, nažalost, jednokratan, to je krčenje te gradske obale, dakle, od popularne ploče, pa dole skroz, dakle, dokle nas noge mogu nositi. Cijelo to šetalište. I pored toga je da proširimo tu ploču, završimo neke stepenice koje su već u lošem stanju i na kraju kao kruna nama omladine neki parti. Još je bitnije da se privuku ne samo mladi nego i svi građani, da sa njima se stvori rutina i svijest da se plaže održavaju, a ne samo povremeno. Treba da obezbedim jedan dio materijala koji će biti potreban za betoniranje plaže, jer kao što svi znamo, plač je jedan od najznačajnijih dijelova ove plaže, a kada je proširimo, tu možemo da dodamo još kupe, kante za smeće, što će još više privući ljudi. A ono što je bitnije da se privuku ne samo mladi, nego i svi građani i njima stvori ta neka rutina i svijest da se konstantno plaža održava, a ne samo povremeno. Cilj dijaloga u zajednici je da u metodologiju rada koja uključuje mlade, koji većinom nemaju prijašnjeg iskustva u ovom polju, ponude zajednicama u kojima se projekat realizuje, te da ista postane mogući modul za uključivanje mladih i nakon što se projekat završi. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano i toplo uz umjereno malu oblačnost. Tokom vikenda i naredne sedmice bit će veoma toplo sa temperaturom od 34 do 38 stepeni, a ponegdje i do 40 stepeni Celzijusa. Sutra u Srpskoj će tokom jutra i popodne preovladavati vedro i sunčano vrijeme. Biće veoma toplo, mjestimično sparno i vruće. Vjetar slab jugozapadni, osim na sjeveru gdje će biti sjeverni i sjeveroistočni. Danas je najviša dnevna temperatura bila od 27 do 33 stepena, dok će sutra najviša dnevna temperatura biti od 30 do 35 stepeni. U nedjelju će vrijeme ostati nepromijenjeno, a preovladavat će sunčano i toplo, lokalno sparno i vruće. Najviša dnevna temperatura od 29 do 36 stepeni. Tokom
Tokom ponedjeljka vrijeme će biti kao i prethodnih dana, a preovladavat će sunčano i toplo. Lokalno će biti veoma vruće, najviša dnevna temperatura od 31 do 38 stepeni. U utorak nas očekuje tokom jutra sunčano i vedro. U popodnevnim satima očekuje se povećanje oblačnosti sa zapada, koje do večeri i tokom noći ponegdje može usloviti ređe pljuskove sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 27 do 34 stepena. Pogledajmo još jednom vijest dana. Četvorostruko ubistvo u Negotinu. Četvoro poginulo, a četvoro povrijeđeno u saobraćajnom udesu BMW-a i Dačije na Ibarskoj magistrali. Otrovalo se 12 ljudi u tesličkom ugostiteljskom objektu. NATO ne insistira na mapu, ali ste ga vi izabrali, saopštili zvaničnici iz Brisela. Dodik poručio, sporazum je u interesu Srpske, nema govora o NATO. Bijeljina proslavila slavu grada Svetog Pantelejmona. U Japanu obilježena godišnica bombardovanja Nagasakija. Vrijeme, sutra sunčano i veoma toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.